Dobroveče, poštovani gledaoci televizije M. Ja sam Radomir Vidić, a vi pratite našu centralnu informativnu emisiju. Za početak vijesti dana. Dodik uputio čestitku Putinu povodom dana nacionalnog jedinstva Rusije. Susret lidera. Vučić danas razgovarao sa Dodikom, Stevandićem i Orlićem. Skupovi granica postoji. Otpor srpskog naroda o okupatorstvu i uništavanju Srpske poručeno je iz gradskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Bijeljina. Želim da uspjesima što duže usrećujem srpski narod i Republici Srpskoj donosim medalje, izjavio džudista Majdov. Gaza mora biti dio nezavisne države, ocijenio Erdogan. Sutra kiša, ponegdje obilnije padavine i olujni vjetar. Skup granica postoji, dokaz je odlučnosti i upornosti srpskog naroda da pruži otpor provođenju sile dijela međunarodne zajednice na čelu sa Kristijanom Šmitom, izjavio je Srni, član predsjedništva gradskog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Bijeljina Marko Mihajlović. Skup granica postoji, dokaz je odlučnosti i upornosti srpskog naroda da pruži otpor provođenju sile dijela međunarodne zajednice na čelu sa Kristijanom Šmitom, izjavio je Srni, član predsjedništva gradskog odbora SNSD-a Bijeljina Marko Mihajlović. Iako se to nekima ne dopada, kaže on, međuentitetska granica postoji. Isto tako postoji i granica srpskog dostojanstva, koja neće dopustiti strano okupatorstvo i uništavanje Srpske, poručio je Mihajlović. On je naveo da je srpski narod kroz istoriju uvijek bio na strani slobodarskih vrijednosti i poručio da će tako ostati. Tuđe nećemo, svoje ne damo, u tome moramo istrajati i sada. Pružamo punu podršku predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku da se uspije oduprijeti ovom nesvakidašnjem pravnom nasilju i zajedno sa svojim narodom sačuva jedinu garanciju njegovog opstanka, a to je Republika Srpska, zaključio je Mihajlović. Skup granica postoji održan je sinoć na lokaciji Crveno brdo u Gljeviku na međuentitetskoj granici prema Teočaku uz prisustvo oko 2800 građana. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Putinu i ruskom narodu dan narodnog jedinstva Rusije, te istakao da ruski i srpski narod povezuje snaga nacionalnog jedinstva, duhovnih i kulturnih veza. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik čestitao je predsjedniku Ruske federacije Vladimiru Putinu i ruskom narodu dan narodnog jedinstva Rusije, te istakao da ruski i srpski narod povezuje snaga nacionalnog jedinstva, duhovnih i kulturnih veza. Čestitam vam veliki državni praznik, dan narodnog jedinstva Rusije. Ovaj dan, kao jedan od najznačajnijih perioda u ruskoj istoriji, kada je ruska vojska uspjela da oslobodi Moskvu od poljskih osvajača, predstavlja simbol jedinstva, požrtvovanosti i patriotizma prema otadžbini, naveo je Dodik. Dodik je naglasio da ruski i srpski narod povezuje snaga nacionalnog jedinstva, duhovnih i kulturnih veza koje se njeguju i zajedničkih vrijednosti koje se unapređuju, saopšteno je iz kabineta predsjednika Srpske. Uz iskrene želje da ovaj praznik obilježavate u zdravlju i prosperitetu, još jednom upućujem vama i bratskom narodu Rusije najiskrenije čestitke i izraze dubokog poštovanja, navodi se u čestitki predsjednik Republike Srpske, prenosi Srna. Dan nacionalnog jedinstva je ruski državni praznik koji se proslavlja od 2005. godine, a posvećen je sjećanju na događaje iz 1612. godine, kada su ustanici pod vojstvom Kuzme Minjina i Dmitrija Požarskog oslobodili Moskvu od poljskih osvajača. To je jedan od najdramatičnijih perioda u ruskoj istoriji koji je postao simbol okupljanja naroda pred poteškoćama i spoljnim prijetnjama. Narod u Republici Srpskoj je odlučnije nego ikada stao u odbranu svojih institucija i odlučno rekao ne višegodišnjim pritiscima političkog Sarajeva i njegovih stranih mentora, čiji je jedini cilj urušavanje i razvlašćivanje institucija Srpske, izjavio je Srni, član glavnog odbora Saveza nezavisnih socijaldemokrata Nedeljko Ćorić. Narod u Republici Srpskoj je odlučio nego ikada stao u odbranu svojih institucija i odlučno rekao ne višegodišnjim pritiscima političkog Sarajeva i njegovih stranih mentora, čiji je jedini cilj urušavanje i razvlašćivanje institucija Srpske, izjavio je Srni, član glavnog odbora SNSD-a Nedeljko Ćorić. Ćorić je naveo da se ta poruka jasno mogla čuti od naroda koji se juče okupio na Crvenom brdu kod Ugljevika kako bi pružio podršku institucijama Republike Srpske, prenosi Srna. Svjedoci smo narodnog bunta i otpora prema nepravdi koju nam nameću zapadne sile, ocijenio je Ćorić. Prema njegovim riječima, nešto slično viđeno i prošle godine kada se narod podigao
protiv nepravde i pravnog nasilja koje je spremala Centralna izborna komisija BiH, uvidjevši složnost i snagu našeg naroda koji je uvijek ustajao protiv nepravde i okupatora, popustili su i donijeli pravednu odluku, pošto iza ovoga montiranog procesa protiv Srpske stoje isti centri moći. Siguran sam da će i ovog puta tako postupiti, jer je svima jasno da se mi nećemo povući u borbi za zaštitu institucija Republike Srpske, istakao Ćurić. On je poručio da je dosta sa pritiscima na predsjednika Republike Srpske, poniženje srpskog naroda, prekrajanja Dejtona. Milorad Dodik, a i mi generalno iz Republike Srpske smo prepoznatljivi baš po tome da sami samostalno i autonomno donosimo svoje političke odluke, a ako je nekome potrebno zeleno svjetlo od Sergeja Lavrova, onda je to upravo Kristijan Šmit, koji između ostalog i bez glasa Rusije ne može postati visoki predstavnik. Istakao je delegat u klubu Srba Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Radovan Kovačević. Dodik, a i generalno mi iz Republike Srpske, smo i prepoznatljivi baš po tome da sami, samostalno i autonomno donosimo svoje političke odluke. A ako je nekome potrebno zeleno svjetlo od Lavrova, onda je to upravo gospodin Šmit, koji bez, između ostalog, i glasa Rusije ne može postati visoki predstavnik. Vidimo da je gospodin Šmit počeo misliti da što više on sam za sebe govori kako je on visoki predstavnik, pa to ponavlja iz dana u dan, misli da će ga to i učiniti visokim predstavnikom. No međutim neće. Bez relevantne rezolucije Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija može da bude šta god hoće i želi, ali visoki predstavnik ne može da bude. Ono što zabrinjava jeste da vidimo da već u nekoliko navrata gospodin Šmit koristi određenu vrstu rasnih teorija i zakona, pa o sebi govori u kontekstu Evropljanina, a nama koji ovdje živimo negira čak i to da smo Evropljani, iako na tlu Evrope živimo oduvijek. U tom kontekstu treba posmatrati to da je on kao maniru čovjeka bez manira nas prvo nazivao majmunima u cirkusu, a da je evo sada prešao na to da nas naziva bikovima. Mislim da je to izuzetno zabrinjavajuće i da bi to i za zemlju koja ga je ovdje poslala trebao da bude jedan ozbiljan alarm na koji način Kristijan Šmit reprezentuje tu jednu zemlju koja ga je ovdje poslala. I na kraju, da ne bude da ga samo kritikujemo, vidimo da je rekao i da treba da učinimo više da ovu zemlju približimo Evropi. Republika Srpska radi mnogo na tome i ono što je bitno da zna i gospodin Šmit i svi ostali jeste da nije bilo ni jednog puta Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji, da na tom putu nije bio veliki potpis Republike Srpske, pa ako treba i Milorada Dodika, a da će pravi potezi na evropskom putu Bosne i Hercegovine u ovoj zemlji moći uslijediti tek onog trenutka kada se ispuni osnovni preduslov, a to je da Kristijan Šmit napusti Bosnu i Hercegovinu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se danas u Subotici sa predstavnicima zavičajnih udruženja i istaknutim privrednicima porijeklom iz Republike Srpske, kojima je poručio da je najvažnije da srpski narod ostane jedinstven i sabran. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se danas u Subotici sa predstavnicima zavičajnih udruženja i istaknutim privrednicima porijeklom iz Republike Srpske, kojima je poručio da je najvažnije da srpski narod ostane jedinstven i sabran. Dodik je na radnom ručku u organizaciji predstavništva Republike Srpske u Srbiji predstavnike zavičajnih udruženja iz Subotice i istaknute privrednike upoznao o situaciji u Srpskoj, te poručio da je najvažnije jedinstvo srpskog naroda iz Republike Srpske i Srbije, saopšteno je iz predstavništva Srpske u Srbiji. Najvažnije je da razumijemo da se samo jedinstveni i sabrani možemo oduprijeti svim izazovima i iskušenjima pred kojima se nalazi naš narod, istakao je Dodik. On je poručio privrednicima da su im vrata Srpske uvijek otvorene, da se očekuje da u narednom periodu daju doprinos saradnjom i razvijanjem svojih privrednih ideja u Republici Srpskoj, navodi Srna. Sastanku su prisustvovali šef predstavništva Republike Srpske u Srbiji Mlađan Cicović, gradonačelnik Subotice Stevan Bakić, predstavnici zavičajnih udruženja i privrednici koje vode porijeklo sa prostora Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Advokat iz Banja Luke Milan Petković rekao je Srni da je potrebno obaviti pravnu i činjeničnu analizu prije pokretanja sudskog spora kojim bi se dokazivalo oboljevanje od malignih bolesti građana Srpske uzrokovanih NATO bombardovanjem. Prije pokretanja bilo kakvog sudskog spora potrebno je izvršiti pravnu, ali i činjeničnu analizu. Mora se prvo utvrditi da li postoji pravni osnov za podnošenje tužbenog zahtjeva, odnosno da li su eventualno nastupile zastare za pokretanje sudskog spora, a za podnošenje tužbe za naknadu štete,
a onda nakon toga vidjeti koji bi to bio pravni osnov takve tužbe i jako je bitno dokazati činjeničnu osnovu, odnosno dokazati koji je uzrok bio, odnosno šta je uzrok, a šta je posljedica i koja je šteta nastupila. Ali je još bitnije dovesti u vezu protivpravno postupanje koje je bilo, odnosno samo bombardovanje koje se desilo i posljedice koje su nastale po oštećeni. Također, ovdje se postavlja pitanje pasivne legitimacije, odnosno ko je odgovoran, da li je to NATO kao vojna alijansa ili su to države članice koje su učestvovale u agresiji na Republiku Srpsku. Tako da, sigurno će tu biti nekoliko otvorenih pitanja, jer je NATO do sada isticao imunitet, odnosno tu nemogućnost da bude odgovoran za bilo kakvu štetu kao alijansa. To su sve neke pitanja koja će, između ostalih, koje će se morati riješiti u ovom prethodnom periodu, jer bilo kakav ulazak u spor sigurno da mogu proizvesti određene posljedice, odnosno proizvesti i troškove koji sigurno ne bi ni bili mali, a tiče sudskih troškova, advokatskih i slično. Džudista iz istočnog Sarajeva Nemanja Majdov, koji je 10 godina u samom vrhu ovog sporta, rekao je da je džudo ono što ga ispunjava i čini srećnim. Da mu je cilj da što duže ostane u tome i svojim uspjesima usrećuje srpski narod, a u Republiku Srpsku donese što više medalja. Ova medalja sa zlatna iz Abu Dhabija sa Grand Slama mi je trebala trenutno iz 1001 razloga. Ove godine sam imao, kao što rekla, operaciju koljena, prije toga sam imao 5 diskvalifikacija od strane sudija iz nekih razloga koje nećemo spominjati. Sad sam vratio posle 3 mjeseca posle operacije u svom stilu, najsjajnijem, osvojio sam zlato s Grand Slema. To je moja 9. medalja sa Grand Slemova, 2. zlatna, generalno i 9. za Republiku Srpsku uopšteno. To su medalje sa najviših razina i mi smo tu da ako iko to može da uradi, to smo trenutno mi, jer trenutno nažalost nemamo nekih kvalitetnih nasljednika posle mene, ali na tome radimo, naravno da radimo na tome, trudimo se da što više napravimo, tako da pokušavam da koliko god ja rezultata osvojio do sada, da iznova osvajam sve više i više, da usrećem što više srpski narod širom planete i da što više što mogu, dokle mi zdravlje i Bog dozvoli, da što više medalja donesem u Republiku Srpsku tih koji do sad nemamo. Uzeli smo naravno 1000 bodova za olimpijske igre, to nas je lansiralo na olimpijskoj rang listi na 5. mjesto, a što je veoma bitno, kod nas se bodovi brane do maja sljedeće godine, tad se sječe, pošto u džudu dvije godine se skupljaju bodovi. Nema ono da osvojimo medalju, pa smo uzeli normu. Ne, ovdje se dvije godine brane bodovi, moramo biti zdravi dvije godine. Tako da mi iz svih ovih razloga ova medalja stvarno došla u pravo vrijeme. Hvala Bogu, mi smo se borili na svetu petku i obično uvijek se borimo neki svetac veliki, uvijek osvojimo najsjajnije odlučje, tako da čuvali su nas anđeli čuvari, Sveta Petka i Gospod Isus Hristos, na čemu sam dosta zahvalan i to je ono što mene čini jednim od najboljih na planeti. Cilj je da što duže ostanem u tome i da što više rezultata donesem. Sad naravno da mi je to promijenilo moju karijeru, mislim prije toga sam ja bio 2 puta prvak Evrope juniorski, nije to sad neki rezultat koji je da je to bio samo odjednom bum, pa prije toga ništa, posle toga ništa. Moj najveći rezultat, po meni, ako to ljudi puno ne gledaju, je to što sam ja 10 godina stalno u vrhu, od kadeta do seniora. Ja sam osvojio ukupno 7 evropskih medalja, 9 Grand Slam medalja, 2 svjetske medalje i to je ono što mene čini najsrećnijim, najponosnijim, što sam konstantno u vrhu sada, da sam prvi, drugi, treći, peti, stalno sam tu i to je ono što se najviše cijeni u našem sportu, a gledam kod profesionalaca. Posle toj svjetske medalje, osvojio sam još jednu svjetsku medalju, bio sam 2 puta vice šampion Evrope, osvojio sam Grand Slam u Baku, u Maroku, sad sam osvojio Abu Dhabiju, plus tu je bilo dosta medalja s Grand Slamova, srebrni i bronzani, također osvojio sam i Masters medalju, prvu u istoriji Srbije 2019. godine u Kini, to je trenutno još uvijek jedina Masters medalja. Masters to je top 16 najbolji na svijetu turnir kad se sastanu, koji je također težak. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je danas imao prijateljski razgovor sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom i predsjednicima parlamenta Republike Srpske Nenadom Stevandićem i Srbije Vladimirom Orlićem. Srbija će uvijek biti u Srpsku, vjerujem i Srpska u Srbiju, napisao je Vučić na Instagramu.
Malobrojni Srbi izašli su danas na Mitrovske zadušnice na grobove svojih najmilijih na pravoslavno groblje u Prištini, a raseljenih nema ni u jednoj sredini južno od Kosovske Mitrovice. Malobrojni Srbi izašli su danas na Mitrovske zadušnice na grobove svojih najmilijih na pravoslavno groblje u Prištini, a raseljenih nije bilo ni u jednoj sredini južno od Kosovske Mitrovice. Broj onih koji posjećuju grobove svojih srodnika u Prištini je iz godine u godinu sve manji, javlja Srna. Među onima koji dolaze su uglavnom Srbi koji su ostali da žive u Prištini i poneko od raseljenih jer se ne usuđuju da dođu. Sveštenik u Prištini Staniša Arsić rekao je da je bezbjednost najveći uzrok nedolaska raseljenih i bojazan od maltretiranja policijskih organa prilikom prelaska administrativnih punktova. Arsić je poslije pomena pozvao sve raseljene iz Prištine da uprkos bezbjednostnim rizicima dođu na groblje i posjete crkvu Svetog Nikole. Pravoslavno groblje u Prištini, najveće na Kosovu i Metohiji, dijelom je oštećeno, a dijelom zaraslo u korov. Tragovi vandalizma, rušenja i skrnavljenja spomenika vidljivi su i dalje. Srbi su na zadušnice posjetili grobove svojih bližnjih i u drugim sredinama na Kosovu i Metohiji, gdje je bilo bezbjedno i moguće. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je da Ankara neće podržati model postepenog brisanja Palestinaca iz historije. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je da Ankara neće podržati model postepenog brisanja Palestinaca iz istorije. Erdogan je ocijenio da Gaza mora biti dio nezavisne i suverene palestinske države kada se završi rat Izraela i Hamasa. On je istakao da mu izraelski premijer Benjamin Netanyahu neće biti sagovornik, ali da Ankara neće prekinuti svoje veze sa Izraelom, prenosi Srna. Turski predsjednik je po povratku iz Kazahstana rekao novinarima da je njegov šef obavještajne službe Ibrahim Kalin u kontaktu sa izraelskim i palestinskim vlastima, kao i sa Hamasom, prenose turski mediji. Dvojica državljana Ukrajine i jedan Rus uhapšeni su u Tivtu zbog sumnje da su učestvovali u podvođenju djevojaka iz drugih zemalja, saopštila je crnogorska policija. Dvojica državljana Ukrajine i jedan Rus uhapšeni su u Tivtu zbog sumnje da su učestvovali u podvođenju djevojaka iz drugih zemalja, saopštila je crnogorska policija. Uhapšeni su državljani Ukrajine čiji su inicijali OB i BP i državljanin Rusije OL zbog sumnje da su počinili krivično djelo trgovine ljudima u saizvršilaštvu sa američkim državljaninom VG koji je ranije uhapšen. Iz uprave policije su naveli da su pretresom 7 osoba jednog hotela u Tivtu zatekli 18 državljanki Ukrajine, Bjelorusije, Rusije i Izraela, kao i 10 državljana Sjedinjenih Američkih Država, Ukrajine, Rusije, Bjelorusije i Grčke. Tada je između ostalog pronađen i oduzet novac različitih valuta, telefoni, laptopovi, kamere, fotoaparati i drugi predmeti, a uhapšen je VG. Tokom dalje kriminalističke obrade identifikovana su i dva Ukrajinca i Rus za koje se sumnja da su u periodu 26. do 31. oktobra dovođenjem u zabludu i zloupotrebom povjerenja jedne djevojke kreirali pornografske sadržaje, javlja Srna. OB, BP i OL su, kako se sumnja, na zahtjev VG čekirali avionske karte za djevojke, bili zaduženi za njihov prijevoz od aerodroma do mjesta boravka, nabavku potrebnih stvari kao i za kreiranje pornografske sadržaja, odnosno fotografisanje i snimanje, navodi policija. Osumnjičeni su privedeni državnom tužiocu u Višem državnom tužilaštvu u Podgorici. U izraelskom vazdušnom napadu na školu koju vode Ujedinjene nacije u izbjegličkom kampu Džabalija u Gazi poginulo je 15 ljudi. U izraelskom vazdušnom napadu na školu koje vode Ujedinjene nacije u izbjegličkom kampu Džabalija u Gazi poginulo je 15 ljudi, a desetine su povrijeđene, izjavio je danas šef bolnice Al-Shifa Muhammed Abu Selmejah. U školi su bila smještena raseljena lica. Abu Selmejah, koji ima i funkciju u Ministarstvu zdravlja u enklavi kojem upravlja Hamas, rekao je da očekuje da će broj stradalih biti veći. Prema posljednjim objavljenim podacima, ukupni broj palestinskih žrtava u pojasu Gaze od eskalacije nasilja 7. oktobra premašio je 9.000. Palestinci u Gazi izvijestili su o izraelskim vazdušnim napadima širom opkoljene enklave, uključujući južni dio obalskog pojasa gdje je Izrael uputio civile da potraže utočište dok se njegova kopnena operacija intenzivira na sjeveru. Palestinci u Gazi izvijestili su o izraelskim vazdušnim napadima širom opkoljene enklave, uključujući južni dio obalskog pojasa gdje je Izrael uputio civile da potraže utočište dok se njegova kopnena operacija intenzivira na sjeveru. U izvještajima se pominju vazdušni napadi u gradu Gazi koji je u fokusu izraelske kampanje za razbijanje vladajućih militanata iz Hamasa, prenio je AP. Gađana je zapadna periferija grada i okolina bolnice Al-Quds. Izraelska vojska je prema navodima lokalnog stanovništva izvršila više udara u blizini bolnice u posljednjih nekoliko dana.
U jučerašnjem napadu na konvoj hitne pomoći u Gazi poginulo je 15 ljudi, saopštili su palestinski ljekari, što podstiče zabrinutost za bezbjednost zdravstvenih radnika nakon što je Izrael optužio Hamas da ova vozila koristi za prevoz boraca, prenio je AFP. Palestinski crveni polumjesec navodi da je u ovom udaru povrijeđeno 60 ljudi. Hamas je demantovao da su njegovi borci bili u vozilima koja su, navodi se u saopštenju, pogođena dok su prevozila ranjenike iz grada Gaze prema prelazu Rafa sa Egiptom. Tri aviona oštećena su jutros u napadu militanata na bazu za obuku vazduhoplovnih snaga u centralnom pakistanskom području Mianwali, saopštila je vojska te zemlje. Tri militanta ubijena su prije nego što su ušli u bazu, a ostali su opkoljeni, saopštila je vojska i precizirala da je ubijeno ukupno 9 militanata. U napadu su oštećene tri prizemljene letjelice i cisterna za gorivo, javlja Srna. Zahvaljujući brzom i efikasnom odgovoru, napad je osujećen i zaštićena je bezbjednost i sigurnost osoblja i imovine, navodi se u saopštenju. Vojska je saopštila da je u toku operacija čišćenja područja i nije pominjala nikakve žrtve među svojim pripadnicima. Islamistička militantna grupa Tehrik-e-Džihad Pakistan preuzela je odgovornost za napad. TJP je došao u prvi plan tek ove godine i malo se zna o toj grupi koja je izvršila niz napada u zemlji, uključujući ubistvo 12 vojnika u pakistanskoj vojnoj bazi u jugozapadnoj provinciji Belučistan u julu. Spasioci u Nepalu rukama kopaju kako bi u ruševinama kuća pronašli preživjele poslije najgoreg zemljotresa u zemlji u posljednjih 8 godina, u kojem je poginulo 157 ljudi, a zgrade se potrese čak do New Delhija. Spasioci u Nepalu su rukama kopali kako bi u ruševinama kuća pronašli preživjele poslije najgoreg zemljotresa u zemlji u posljednjih 8 godina, u kojem je poginulo više stotina ljudi, a zgrade se potrese čak do New Delhija. Zemljotres je pogodio oblast Jayarkot na zapadu Himalajske države u 23:47, a magnituda je iznosila 6,4, saopštio je Nepalski nacionalni seizmološki centar. Njemački istraživački centar za geonauke izmjerio je magnitudu 5,7, a Geološki zavod Sjedinjenih Američkih Država 5,6. Zvaničnici strahuju da bi broj mrtvih mogao da poraste jer su prvi spasioci tek jutro stigli do brdovite oblasti u blizini epicentra, oko 500 km zapadno od glavnog grada Katmandua. Broj povrijeđenih mogao bi da bude znatno veći, a i broj smrtnih slučajeva bi mogao da poraste, rekao je Reutersu telefonom Harish Chandra Sharma, zvaničnik okruga Jayarkot. Iako snaga zemljotresa nije bila velika, šteta i broj poginulih su veliki zbog loše kvaliteta gradnje u toj oblasti i zato što se potres desio dok su ljudi spavali. Izraelski borbeni avioni izvršili su danas vazdušne udare duž granice sa Libanom, a militantna grupa Hezbollah napala je nekoliko pozicija izraelske armije, javio je AP. Izraelski borbeni avioni izvršili su danas vazdušne udare duž granice sa Libanom, a militantna grupa Hezbollah napala je nekoliko pozicija izraelske armije, javio je AP. Hezbollah je u saopštenju naveo da su njegovi borci napali najmanje 6 izraelskih punktova duž granice odgovarajućim raketama i oružjem. Libanska državna nacionalna novinska agencija izvijestila je o vazdušnim napadima na obodima nekoliko pograničnih sela, uključujući Labune i Hibarijeh. Na periferiji pograničnog sela Armejš, nakon izraelskog vazdušnog udara, podigao se gust sivi dim. Iz daljine se čulo artiljerijsko granatiranje. Napadi su uslijedili dan nakon što je lider Hezbollaha Said Hasan Nasrallah rekao da je njegova grupa već angažovana u do sada neviđenim borbama na granici i zaprijetio daljom eskalacijom. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine sutra se očekuje kiša, jači pljuskovi i grmljavina, uz olujni vjetar u većini predjela. U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine sutra se očekuju kiša, jači pljuskovi i grmljavina uz olujni vjetar u većini predjela. Vjetrovito i oblačno vrijeme bit će tokom noći, na jugu i zapadu će početi kiša, a u ostalim predjelima će i dalje preovladavati suva, saopšteno iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Kiša će ujutru i prije podne jačati i postepeno će se premiješati od zapada ka sjeveru i istoku, a tokom popodneva i do večeri prestaće i na jugu i na istoku uz pad temperature. Minimalna temperatura vazduha bit će od 9 do 14 u višim predjelima od 5, a maksimalna od 17 na jugozapadu do 24 na istoku u višim predjelima od 12 stepeni Celzijusovih. Duvaće jaki olujni vjetar južnih smjerova koji će tokom popodneva postepeno slabiti. Prema podacima Federalnog hidrometeorološkog zavoda, danas preovladava umjereno do pretežno oblačno sa lokalnim pljuskovima. Gledali ste našu centralnu informativnu emisiju. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. We'll be right back.
I na kraju ne zaboravite da nas zapratite na Facebooku, YouTubeu, vaša televizija M.